Ovako izgledao let naših orlova ka Litvaniji. I onda su naši košarkaši doputovali u Šaulaj, grad na severu Litvanije, koji ima negde otprilike oko 130.000 stanovnika i gde će košarkaška reprezentacija Srbije igrati svoje mečeve prve runde, tačnije prvog dela takmičenja po grupama na ovom evropskom prvenstvu. Ja se nalazim ispred dvorane Šaulaj Arena, koja je stara otprilike 2 godine i čiji kapacitet je nešto više od 7.000 mesta na košarkaškim utakmicama. Prvi meč naša reprezentacija na ovom evropskom prvenstvu odigraće protiv Italije i to u sredu od 14 sati i 15 minuta po našem vremenu. Dobro, razmišljamo prvo utakmice Italije, tako da o tome razmišljamo, tako smo uvijek išli od utakmice do utakmicu, skoncentrirali smo na Italijane da to dobijemo pa ćemo se okrenuti sljedećim utakmicama. Tu su ekipe sa najjačim sastavima, NBA igrači pojačali timove, bit će dosta teško, ali opet gledano ja bi više dao prednost nekim ekipama koji imaju duži niz godina zajedništva i staža nego nekim ekipama koje igraju sa nekim novim sastavom. Kao što vidite, iza mene u ovom kavezu nalazi se nekoliko stotina lopti, još jedan drugi ovakav boks postoji, ukupno nekoliko hiljada lopti biće u Šaulaju, 9.000 u svih 6 gradova. Večeras će Litvanci negde oko 21 sat po našem vremenu pokušati da obore Guinnessov rekord po broju ljudi koji će što duže tapkati košarkaške lopte, kako to kažemo. Iz Šaulaja za RTS, Slobodan Šarenac.